protiv organizovane kriminalne grupe, a za organizovani kriminal u hotelu Tuzla težak blizu 10 miliona maraka, Tuzlansko tužilaštvo je podiglo optužnicu. Grupa predvođena Igorom Pogačarom i Fadilom Sarajlićem na sumnjiv način se domogla većinskog paketa dionica. Radnike prevarili, pa sad oni njihov dug vraćaju. Otvarali fiktivne offshore kompanije, pa milione ulagali u ništa. Po prvi put na optuženičkoj klupi će se naći i tadašnji menadžment kantonalne agencije za privatizaciju. Omer Hasanović. Višemilionski kriminal u hotelu Tuzla konačno će imati sudski epilog. Nakon višegodišnje istrage na optuženičkoj klupi bi se trebala naći organizovana kriminalna grupa na čelu sa Igorom Pogačarom, bivšim vlasnikom slovenačkog Raminvesta, koji je reprivatizirao hotel Tuzla, i Fadilom Sarajlićem, punomoćenikom Raminvesta i vlasnikom firme Konint, preko koje je Raminvest trebao da uloži 15 miliona maraka u obnovu i opremanje hotela. Igor Pogačar i Fadil Sarajlić formirali grupu za organizirani kriminal radi izvršenja krivičnih dijela prevara u privrednom poslovanju i krivotvorenja službenih isprava, da su pored tih lica članovi ove grupe bili i Amalija Simić, direktorica hotela Tuzla, Nedim Hadžigrahić i Nedžad Izić. Sa ciljem da se fingira investicija od 15 miliona maraka u hotel Tuzla, a to je bila obaveza po ugovoru o privatizaciji, sve sa ciljem da se stekne vlasništvo nad hotelom Tuzla. Prevareni bivši radnici hotela Tuzla, koji su prije 4 godine prijavili tužilaštvu Tuzlanskog kantona kriminal u ovom hotelu, očekuju da će organizovana kriminalna grupa biti procesuirana i adekvatno kažnjena. Mi smo sad jutros prvi puta nakon 10 tih godina ustali, činim se sretni svi, da se nešto krenulo da radi, a evo ljudi znači rade, počeli su raditi svoj posao. Zahvaljujem se tužilaštvu što je pokrenulo ovaj slučaj i to daje nadu i drugim firmama da znači ovdje pravda je spora, ali valjda će dostići svoj kraj. Jedna paradigma kriminogenih privatizacija, jedan klasičan primjer kako se to radilo u ovoj državi. A kako se to zaista radilo, utvrdilo je tužilaštvo nakon što su u decembru 2007. godine preuzeli većinski paket dionica hotela koji je bio u vlasništvu ortačke grupe bivših radnika. Igor Pogačar i Fadil Sarajlić su, tvrdi tužilaštvo, sačinili kriminalni plan koji je imao za cilj da se kreiranjem i upotrebom lažne dokumentacije stvori privid da je u potpunosti realizovana investicija iz privatizacijskog ugovora. Kako bi lažno prikazao visinu investicijskih ulaganja, sve poslovi u obnovi i opremanju hotela u planiranoj vrijednosti od 15 miliona maraka, Pogačar je povjerio firmi Konint, koja je u vlasništvu Sarajlića, iako je znao da će ta firma samo djelimično izvršiti te radove, jer ne raspolaže kadrovskim i tehničkim resursima. Naime, ta firma u Ljubljani ima 3 do 4, a u svom predstavništvu u Tuzli imala samo jednog zaposlenog radnika. Imamo firmu Konint iz Ljubljane, čiji je osnivač Fadil Sarajlić i Nedim Hadžigrahić, koja je bila glavni izvođač radova, ali samo formalna. Glavni podizvođač radova, firma koja je gro poslova uradila, je firma Eurosar, iza koje opet stoji Sar Fadil Sarajlić, a ta firma je osnovana od strane fiktivne firme Sar Holding, koja je formirana u državi Belize, srednje američkoj državi, koja formalno ima sjedište u Sjedinjenim Američkim Državama, međutim mi smo radili provjere, ta firma nikada nije stvarno obavljala nikakvu djelatnost. Dakle, to je čisto fiktivna firma. Ta firma je taj novac, upotrebiću jedan žargonski izraz, vozala. Dakle, preko nekih drugih svojih firmi, kćerki, pod razno raznim nazivima koje su sadržavali u sebi ime SAR, kao što je Eurosar, i neki drugi slična imena koja asociraju na porodicu Sarajlić, koje su bile u vlasništvu povezanih lica, a onda su te male firme koje mi kolokvijalno nazivamo firme Tašna Mašna, direktno investirale u hotel Tuzlu i plasirale ovu investiciju. Ja sam baš tad radila na blagani, ja znam da su oni izvlačili pare. I znam ovo što sad kažu, firma majka finansirala kćerku, to znam, uplaćivala sam lične dohotke i mnogo što šta sam radila za njih, ali nismo imali nikakvog utjecaja na to. Kogod se pobunio, dobio je otkaz. Prebacivali su s firme na firmu.
Jednostavno vodile su se dvije firme i nova se prebacivao. Tako su prema navodima tužilaštva fiktivno prikazivani radovi i usluge koji nikada nisu realizirani. Sarajlić u dogovoru sa Pogačarom sačinio 9 privremenih i jednu okončanu situaciju koje su ovjeravane pečatom firme Konint, koje su prikrile ukupnu stvarnu investiciju od 5,3 miliona maraka, a lažirale preostalih 9,7 miliona maraka koji nikada nisu uloženi u hotel. Organizatori su krivotvorili dokumentaciju koja se odnosi na investicijono ulaganje, kako finansijsku, tako i građevinsku dokumentaciju. Tako su po prethodnom dogovoru Igor Pogačar i Fadil Saralić dogovorili da će Fadil sa Nedom Hadžigrahićem sačinjavati takozvane privremene situacije, to je građevinska dokumentacija, u koji su navedeni kako radovi koji su dijelom urađeni, ali su navođeni radovi koji nikada nisu urađeni. Kako bi prikrili stvarnu vrijednost izvedenih i plaćenih radova, Pogačar i Saralić su dokumentovali tužilaštvo, uključili i fiktivnu firmu SAR Holding, koja je osnivač firme Eurosar, glavnog podizvođača firme Konint. Ram Invest je upućivao lažne primjedbe za nedostatke prilikom izvođenja radova Konintu, koji je angažovao SAR Holding, na otklanjanju nedostataka u iznosu od 5,7 miliona maraka. Ti radovi nikada nisu izvršeni. Pogačar kao zastupnik Ram Investa, Saralić kao zastupnik Koninta, Nedim Hadžigrahić i izvjesni Damir Sudić kao zastupnici fiktivne firme SAR Holding potpisali su ugovore o cesiji čija je vrijednost 8,2 miliona maraka, prema kojima je Konint svoja nenaplaćena potraživanja za izvršene radove na hotelu koje je imao prema Ram Investu u iznosu od 9,6 miliona maraka prenio na SAR Holding. Oni su sačinili 3 lažne ugovore o cesi kako bi međusobno prebili potraživanje i dugovanja između firmi koje su koristili. Međutim, mi smo utvrdili da su ti cesioni ugovori lažni i samim tim su ostvarili krivično djelo krivotvorenje službene isprave. Vlasnik fiktivne offshore firme SAR Holding je Damir Sudić, koji je osim te firme na Belizeu registrovao 7 različitih kompanija na istoj adresi. Radi o fiktivnoj osobi koji je vlasnik najmanje 10 takvih firmi SAR Holding, SAR Investment, slično. Dakle, formalno pravno je ta osoba, ali kao lice koje se javlja kao punomoćnik te firme je upravo Nedim Hadžigrahić koji je u sastavu grupe. Nedim Hadžigrahić je suvlasnik firme A Hoteli koja je formirana u hotelu Tuzla. O tome, ali i optužnici kojom mu se stavlja na teret krivično djelo organizovani kriminal, Hadžigrahić nije želio da govori za mrežu. Optužnicu nije željela komentarisati ni Amalija Simić, direktorica hotela Tuzla, koja je također optužena za isto krivično djelo kao ni Fadil Saralić, koji se nije javljao na naše telefonske pozive. Igor Pogačar je samo kratko telefonski odgovorio da jeste saslušan tokom istrage, ali da optužnicu još ne želi komentarisati. Ne mogu komentirati dok ne dobijem optužnice i razumite me, molim lepo. Očigledni kriminal, konstatuju iz tužilaštva, ne bi bio moguć bez tadašnjeg sudskog vještaka i procjenitelja Nedžada Izića, koji je također optužen za organizovani kriminal. Njega nismo uspjeli pronaći na prijavljenoj adresi. Naime, Saralić, Simić i Izić su dogovorili da Izić kao direktor arhitektonskog biroa Techno Consulting samo prividno provede nadzor nad izvođenjem radova, obnove i opremanja hotela kako bi nesmetano dobilo uvjerenje kantonalne agencije za privatizaciju o uspješno realiziranoj investiciji. Po prethodnom dogovoru Nedžad Izić je dao 3 lažne procjene kojim je verifikovao to što je navodno uloženo, iako je znao da to nije uloženo. Koliko je ozbiljan taj nadzor bio, ukazuje činjenica da je cijena koštanja tog nadzora iznosila svega 120 maraka mjesečno za investiciju od 15 miliona maraka. Dakle, taj nadzor nije vršen. Izić je izvršio procjenu vrijednosti sredstava uloženih za adaptaciju hotela, konstatirajući da su svi radovi na investiranju završeni bez detaljnih provjera i kontrole investicionih ulaganja. Navedeno je da je u hotel uloženo 1 milion maraka u spa centar, a takav spa centar ne postoji u hotelu. Recimo, navedeno je da je projektna dokumentacija koštala više od 1 milion maraka, a formalno pravno takva dokumentacija ne postoji. Recimo, navedeno je da su aktivnosti menadžmenta, šta god da to značilo, koštalo oko 650.000 maraka, međutim, mi tokom istrage nismo našli ni jedan jedini dokument koji ukazuje na šta se odnose te usluge. A Izić je u drugim slučajima već 2 puta osuđen. Zbog krivičnog djela zloupotreba procjene, Općinski sud u Tuzli ga je osudio na uvjetnu kaznu zatvora od pola godine i 2-godišnju zabranu obavljanja dužnosti vještaka arhitektonske struke. Zbog krivičnog djela obmana pri dobijanju kredita, Osnovni sud u Brčko distriktu je Izića pravosnažno osudio na 6 mjeseci zatvora. Na osnovu lažnih Izićevih nalaza i šturog revizorskog izvještaja revizorske kuće u vlasništvu Fuada Beganovića, kantonalna agencija za privatizaciju je izdala uvjerenje o uspješno izvršenim obavezama iz privatizacijskog ugovora bez bilo kakvih provjera i kontrola stvarnih investicija slovenskog investitora u hotel Tuzla. Asan Hođić je optužen da za 2 godine, koliko je trajao investicioni rok, nije naložio ni jednu kontrolu izvršenja privatizacijskog ugovora.
Tokom ovog vremena trajanja investicije, Zijad Hasanhodžić nije nijednom naložio da se izvrši kontrola izvršenja privatizacijskog ugovora. On je izdao uvjerenje o izvršenim obavezama od strane RAM Investa na osnovu nalaza agencije koja je taj nalaz sačinila po nalogu RAM Investa. Znači, prihvatio je taj nalaz, nije izvršio nikakve dodatne provjere. Zatražili smo Hasanhodžićev komentar, međutim, on nije želio stati pred našu kameru i prokomentarisati krivično djelo nesavjestan rad koji mu se optužnicom stavlja na teret. Gospodine Hasanhodžiću, može li samo kratko, možete nam prokomentarisati ovu optužnicu? Molim. Ne može. Nakon što je dokumentovalo organizovani kriminal, tužilaštvo će zatražiti da se poništi privatizacija hotela Tuzla. Mi predložili mjere, znači da se poništi ovaj pravni posao, prvobitno zaključani ugovor između ortačke grupe i svi ugovori koji su proizašli iz tog ugovora. Kantonalna agencija za privatizaciju u ovom trenutku nema zakonske mogućnosti, nema mandat, nema ovlasti, nema mehanizme da bilo kakve dakle radnje pokreće. Mi kad dobijemo konačno dakle sudski dokument koji je pravosnažan, mi po osnovu navedenog možemo reagovati. Većinski vlasnik hotela Tuzla RAM Invest je postao nakon što je 2007. godine kupio većinski paket dionica od ortačke grupe radnika uz obavezu investicionog ulaganja, ali i vraćanja komercijalnih kredita kojim su radnici kupili hotel u prvoj privatizaciji. Međutim, bez obzira što se RAM Invest obavezao da će platiti preostala dugovanja radnika prema bankama, na osnovu ovog ugovora o preuzimanju ispunjenja duga, do toga nije došlo. RAM Invest je na prevarantski način postao vlasnik hotela, preuzeo je kapital hotela, a preostala kreditna dugovanja radnika je ostavio na teret ortačkoj grupi. 91 bivši radnik je tužio hotel Tuzla i pokrenuti su izvršni sudski postupci za naplatu zaostalih potraživanja u ukupnom iznosu oko 4,5 milijuna maraka. Račun hotela je blokiran, međutim poslovanje je nastavljeno posredstvom firme A Hoteli, kojoj je hotel Tuzla izdao u zakup hotelsko-ugostiteljske kapacitete. Suvlasnik A Hotela je Nedim Hadžigrahić, koji je prema optužnici kantonalnog tužilaštva član Sarajlićeve i Pogačarove grupe optužene za organizovani kriminal. Da postoji namjera da se izigraju ovi povjerioci i da se oni ne plate iz tekućeg prihoda hotela je vidljivo po tome što je hotel otpustio sve radnike, u njemu ostala sama direktorica i što je tu imovinu prenio na treće lice po bagatelnoj cijeni. Tokom istrage Sarajlić i Pogačar su saslušani u Ljubljani, međutim, budući da su slovenski državljani, neizvjesno je njihovo pojavljivanje u ovom sudskom procesu koji će se voditi u Tuzli. Tadašnja kantonalna vlada, koja je davala nesebičnu podršku RAM Investu, Igoru Pogačaru i Fadilu Sarajliću, za sada nije obuhvaćena ovom istragom.